Sekretarijat za uređenje prostora i zaštitu životne sredine dužan je da donese krajem godine program uređenja prostora za narednu, ukazao je sekretar Đorđije Manojlović. On je istakao da ima prenesenih tema jer će radovi na tim projektima biti završeni u 2023. a takvi su u dijelu rekonstrukcije i izgradnje lokalne infrastrukture, adaptacija dijela Doma revolucije za potrebe radiotelevizije Nikšić, rekonstrukcija dvorca i početak radova na izgradnji Filološkog fakulteta. Manojlović ističe da će 1.330.000 € biti utrošeno na saobraćajnu infrastrukturu. Izgradnja ulice Živka Nikolića, to je prenesena tema, ulice Rudo Polje, ulica 79 u Humcima, zatim rekonstrukcija široke ulice u Dragovoj Luci, ulica za Lidl, kružni tok HDL-a, zatim imamo rekonstrukcija ulice Ratka Vujovića, rekonstrukcija školske ulice u Kličevu, izgradnja saobraćajnice u okviru Dupa Rastoci 1, ulica Nova 5, također u Rastocima, zatim izgradnja raskrsnice kod osnovne škole Mileva Lalijović-Lalatović. Produžetak izgradnje i uređenje saobraćajnice u nastavku ulice Milana Papića u okviru Dupa Bistrica. Rekonstrukcija putnog pravca za grad Kuta u dužinu 2,5 km radi priključenja na glavnu saobraćajnicu isti će služiti kao alternativni putni pravac prilikom rekonstrukcije jedinice glavnog puta. Znači pravca Rubeža, Mijolje, Polje, Morakovo. Znači rekonstrukcija lokalnog puta Rubeža, Mijolje, Polje, Morakovo. Zatim sanacija puteva u mjesnoj zajednici Šipačno, izgradnja Krupačke ulice, izrada projektne dokumentacije. Radit će se i na uređenju gradskih kvartova te korita Bistrice, Gračanice i Zete, kao i na izgradnji vodovoda. Izgradnja vodovoda Grahovsko Gornje Polje, vodovod Klenak, vodovod Laz, vodovod Bjeloševina, rekonstrukcija vodovoda u naselju Pilane, projekat poboljšavanja vodosnabdjevanja u Župinićiškoj. Dalje imamo istražno-eksploatacioni radovi, budžetski plan je 40.000 €. Vodovod Riječani, vodovod Krstac, vodovod Ivanje i vodovod Gradski park. Zbog tehničkih problema sa sajtom na koji su upućeni građani da se upoznaju sa nacrtom plana, odlučeno je da se tribina ponovo održi u petak u 13 sati.